Ovde niko, ja nisam čuo u Banja Luci čovjek koji kaže naše je Sarajevo, nije naše Sarajevo, mi smo tu distirani, nije naše Sarajevo, Sarajevo je muslimansko. 94%, 6% ljudi koji žive sad u federalnom Sarajevo se isključio muslimani. Preko 50.000 stambenih jedinica Srbi su napustili posle Dejtonskog sporazuma u Sarajevu. 50.000 stambenih jedinica, kuća i stanova, Srbi su napustili i pokazali time da ne prihvataju tu vrstu identifikacije naše sa Sarajevom. Pa tako i njihova priča, može da bude u sferi imaginacije, želje epskih nadmudrivanja, pjevanja i tako dalje, kako je Banja Luka njihova, nije njihova, Banja Luka pripada srpskom narodu i drugim ljudima koji ovde žive, nesumnjivo, koji ima ista prava. Ali ono što Banja Luka najmanje pripada, pripada Sarajevu. Kao i Trebinje, kao i mnogi izvorniji, kao i istočno Sarajevo koje ne pripada Sarajevu. I mnogo čega drugog. To su mjesta koje pripada isključivo Republike Srpskoj. E sad tu je sav problem. I zamislite da tužilac musliman, sudija za prethodni postupak musliman, sudija u redovnom postupku musliman, pa to ti je bezočno udarac, jedan bezočan Bosni i Hercegovini, to nisi ni komunisti radili. Znate, kad komunist ganja neke muslimane, onda su stavlja redovno tužioce muslimane i sudije. A ovi pokušavaju da kažu, mi smo objektivni, stavljaju samo svoje ljudi iz federacije da sude predsjedniku Republike Srpske. Eto, probajte.